Dobroveče. Šta podrazumijeva model preuzimanja željezare od strane Elektroprivrede Crne Gore? Koje će to benefiti donijeti ukoliko dođe do tog koraka? Kakva je energetska situacija u Crnoj Gori? Da li će doći do poskupljenja električne energije? Neka su od pitanja za gosta emisije Kontakt gospodina Milutina Đukanovića, predsjednika odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore. Gospodine Đukanoviću, dobroveče i vama i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za radio televiziju Nikšić i emisiju Kontakt. Dobroveče, pozdrav za vas i vaše gledalce. Zadovoljstvo mi je da gostujem u televiziji Nikšić i da ima mogućnost da obratim našim sugrađanima. Drago nam je zbog toga. Pa evo, možda da krenemo od najaktuelnijeg. Prije par dana održana je vanredna skupština akcionara Elektroprivrede Crne Gore. Nije, da kažemo, eto kako se najavljivalo da će se donijeti ta odluka oko preuzimanja željezare. To do toga nije došlo. Naime, predstavnik vladinog kapitala na skupštini akcionara kazao je da nije mogao da se izjasni jer vlada nije zauzela stav po pitanju željezare. Sad jedna malo konfuzna, da kažemo, situacija, jer prethodnih, ajde da kažemo, i sedmica i mjeseci, to prosto je bilo tih najava da je vlada dala to zeleno svjetlo Elektroprivredi da preuzme željezare. Pa, o čemu se radi? O čemu? Evo da pojasnimo. I vlada kad nije zauzela stav, i to je stav. Zato to očigledno znači da i po zakonu i po statutu odbor direktora Elektroprivrede može da donese odluku. Ovim stavom, nezauzimanjem stava, vlada je jednostavno saopštila da je to u nadležnosti odbora direktora. Mi barem to tako tumačimo i tu nema nikakvih problema. Mi ćemo krenuti u tu realizaciju. Postojao je dogovor i danas postoji između premijera, ministra financija. Tu je bio uključen, naravno, i to je ideja i njegova bila da Elektroprivreda preuzme željezaru gospodin Marko Kovačević, gradonačelnik Nikšića. Tu su uključeni i radnici i ono što smo se dogovorili, da treba uvećati državni kapital, državnu imovinu, to ćemo pokušati u narednom periodu i da realizujemo. Elektroprivreda će se držati dogovora. Mi ćemo na jednoj od narednih sjednica odbora direktora donijeti odluku o kupovini imovine. Namjerno podvlačim riječ imovine. Mi ne želimo da kupujemo razne firme, nemoguće ispitati obaveze i tako, i ne želimo da kupujemo, što kažemo, ono, mačku u džaku, želimo čistu imovinu, a mislimo da ta imovina i tekako vrijedi, i u razgovorima i već su se javljali određeni investitori. Mi smo sigurni da možemo iskoristiti taj potencijal infrastrukturni koji ima željezara, da pokrenemo određene prerade u toj metalomašinskoj obradi. Također ima značajan i energetski potencijal. Ubijeđeni smo da možemo da valorizujemo to na zadovoljstvo i radnika, na zadovoljstvo Elektroprivrede i na zadovoljstvo svih građana grada Nikšića. Da, ali nezadovoljstvo radnika željezare je bilo zaista očigledno, možemo to reći, i opravdano, evo, nakon te skupštine akcionara. Radnici željezare su opravdano nezadovoljni. Mislim da je najmanje nezadovoljstvo iskazano zbog skupštine Elektroprivrede. Tu se vjerovatno radilo više o nesvatanju određenih procedura. Ništa se suštinski nije promijenilo. Gospoda iz Toš Čelika su čekali da se završi skupština društva, ne da se donese odluka, nego da se vidi ko će biti novo rukovodstvo Elektroprivrede. Ta odluka je donešena, već smo počeli razgovore, mislimo da u ova 2-3 dana ćemo obaviti razgovor sa predstavnicima Toš Čelika. Mi ćemo pripremiti nacrt kupoprodajnog ugovora za imovinu željezare i Elektroprivreda će uraditi sve da dobije tu imovinu, jer znamo po procjeni renomirane revizorske institucije PricewaterhouseA, samo imovina željezare vrijedi preko 53 miliona evra, a tu uopšte nije uračunat taj energetski potencijal, da tamo postoji trafostanica, postrojenje koje može da primi proizvodnju električne energije od 63 megavata, Elektroprivreda Crne Gore, odnosno naš energetski sistem, je poznat kao sistem koji ima mogućnost balansiranja, jedno od najboljih u Evropi na osnovu naših
akumulacija, prema tome taj se potencijal nije računao i vrlo je to značajno i ubijeđeni smo da to treba vratiti u državne ruke, a preko elektroprivrede to se može i uraditi. Mislim da ćemo svi na kraju biti u dobitku, prvo radnici, građani, elektroprivreda, a samim tim i država. Da. Evo, kasnije ćemo detaljnije čuti da kažemo nešto više o tim benefitima, ali ovom interesu je što ste pomenuli da je sada odluka tu na odboru direktora na toj sjednici Skupštine akcionara, zapravo tu kad je bila, izabrani su i novi članovi odbora direktora. Ako se ne varam, pet je i ostalo starih članova. Kako je raspoloženje? Može li doći do promjene te odluke da oni, da kažemo, ne budu za kupovinu? Poznajući članove odbora direktora, vi ste odlično zapazili da je pet članova ostalo nepromijenjeno. Ja sam ubijeđen da će odbor direktora donijeti tu odluku. Mi već pravimo, često nas kritikuju, pogotovo predstavnici bivšeg režima, a gdje vam je biznis plan i to. Izaći ćemo i sa tim biznis planom. Uradit ćemo ono zbog čega smo dobili da privilegiju, moram da kažem, u ime građana da upravljamo tako značajnim sistemom kao elektroprivreda, a uradit ćemo to da i radnici Željezare i svi građani imaju benefite, pokazat ćemo i taj biznis plan, neće to biti preopširna priča, ali često u razgovorima sa prijateljima, ako nijesmo sposobni da taj prostor koji ima blizu 1.000.000 m2, osposobimo i osmislimo razne male ili malo veće projekte i da se zaposli 200, 300, 400 radnika, kako mi plediramo da vodimo ozbiljnije kompanije, veće kompanije, a čak evo, ja se lično bavim politikom i da upravljamo i državu. A ne možemo na 1.000.000 m2. Postavljaju nam pitanje gdje je biznis plan. Lako imati biznis plan kao što imala vlada kojom je suštinski upravo Milo Đukanović. Imate 7.000 radnika, sa 7.000 svedete na 200 i sad i to 200 bez posla. E, od toga sigurno gore neće biti. Evo, hoću ja da vas pitam kakav će biti taj biznis plan. Eto, možete li imati otprilike, evo nešto ste pomenuli, nešto da nam otkrijete. Već se značajni investitori interesuju od Mittala, čuvenih indijskih željezara, do proizvođača željeza iz Srbije, iz okruženja i neke italijanske kompanije, izraelske kompanije. Evo, samo taj Radvent. On bi mogao gotovo da radi remonte i hidroelektrane Piva, termoelektrane Peručica, termoelektrane Pljevlja, hidroelektrane Peručica, tu bi elektroprivreda ušteđala značajna sredstva, a zaposlio bi se značajan broj ljudi. Zar ne može konstruktivna da radi sve moguće konstrukcije, od naših stubova do konstrukcija za evo, potencijalne solarne panele. Znači, tu ima toliko šanse, samo treba raditi i željeti da se nešto realizuje. Također, imamo od partnera sa strane, već nam predlažu da će oni nama da isporučuju ovu žicu, da ponovo su željezari radi armirano željezo. Postoje neke analize da bi kovačnica mogla da se stavi u punu funkciju. Evo sve, a nigdje nema te djelatnosti izgradnje solarnih panela gdje imamo potencijal da napravimo solarnu elektranu od 60 megavata. Solarna elektrana od 60 megavata, da građanima bude jasno, pomnože sa 1300 sati, koliko godišnje otprilike Nikšić ima sunčanih sati, znači 60 megavata puta 1300 puta 500 evra. E pa izračunajte samo po osnovu te solarne elektrane. Naravno, elektroprivreda ne kupuje željezaru samo da bi radila solarnu elektranu. Moglo se naći opravdano, pa mogli ste da nađete mnogo jeftinije površine u odnosu na krovove željezara ili zemljište koji se nalaze u željezari. To je apsolutno tačno. Ali gledajući sve u obuhvatni kontekst i šta se dešava i interes grada Nikšića i elektroprivrede i na kraju uvećava se državna imovina
elektroprivrede i evo, firma Solar Gradnja koja danas već broji 400-500 zaposlenih i ona bi prešla, ima već značajne magacine, evo samo projekat Solari 3000 plus to je oprema koja, evo, to je preko 200 kontejnerskih, onih kontejnerskih kontejnera se treba skladištiti. Da, doćemo znači, do priče i o tom projektu, da. Biće prostora i kažem još jednom, ako nijesmo u stanju da oplemenimo taj prostor, da na taj prostor da neku novu vrijednost od koje će imati svi koristi, o čemu mi pričamo, čime mi želimo da se bavimo. Evo, mogu zaključiti iz ovoga, po vašem mišljenju, da će biti brojni ti benefiti, ne samo za elektroprivredu ili za radnike, već za Nikšić i za Crnu Goru. Ja vjerujem da će to biti da, tako. Čvrsto vjerujem da će biti. Imamo želju i znamo i mislim da to možemo da realizujemo. Da, nadamo se da će biti tako. Ali sa druge strane, evo prethodnih, da kažemo, sedmica imali smo brojne te komentare i predstavnika nevladinog sektora, brojnih ekonomskih analitičara koji su isticali da i ovaj potez, da će loš biti taj potez, da neće donijeti sve te neke benefite, da će čak biti loš i po poslovanje elektroprivrede. Samo da se razumijemo. Elektroprivreda, da znamo kako je sve počelo. Prethodna vlast je, kad je preuzimala elektroprivredu od kompanije A2A, preko 100 miliona evra je sa žiro računa elektroprivrede Crne Gore uplaćeno na žiro račun kompanije A2. I to zakonski se to zovu sopstvene akcije i te sopstvene akcije u određenom trenutku moraju da se prodaju ili da se otpišu. I šta se desilo? 50 miliona je 2019. prethodna vlast otpisala. Zakonska obaveza je bila da moramo da krenemo u proces otuđenja sopstvenih akcija u iznosu od 52 miliona evra i da taj proces mora da završimo do 26. septembra. To je znači obaveza zakonska koja je stojala ispred elektroprivrede Crne Gore. Mi smo već početkom godine pokrenuli proces otuđenja. Obavili smo razgovore sa tadašnjim ministrom financija, gospodinom Spajićem. Oni su saopštili da njima ne pada na pamet jedan jedini cent da daju elektroprivredi Crne Gore, nego će pustiti i te akcije da propadnu. Mi smo svjesni šta se dešava s budžetom, nastavili smo proces, međutim i kad smo imali razgovore sa premijerom i ministrom financija, suštinski priča je bila sljedeća. Mi također, ova nova vlada, nemamo sredstva zbog stanja u budžetu da bi otkupili tih 50 miliona evra. Ali u međuvremenu, gradonačelnik Nikšića, gospodin Marko Kovačević, je pokrenuo tu priču prvi da bi dobro bilo da elektroprivreda otkupi, da vlada otkupi od elektroprivrede te akcije, da u suštini vlada preko elektroprivrede kupi tu imovinu. I onda su nam, iz tog sastanka je prisustvovao i gospodin Kovačević, i pokrenula se, pošto su saopštili da nema sredstava, gospodin Kovačević je pokrenuo tu inicijativu da bi dobro bilo, a vidjeli smo da predstavnici vlade i premijer imaju želju da se ta imovina željezare vrati u državno vlasništvo. Pošto vlada ne može to direktno da odradi, to bi se smatralo državna pomoć, a elektroprivreda i tekako bi imala koristi. Od toga vlada je saopštila da bi postojala mogućnost preko sopstvenih akcija da se uplati dio sredstava gdje bi se mi obavezali da budemo ono fair, da damo riječ, da ćemo ta sredstva uplatiti, kupiti imovinu željezara. I mi se te riječi danas držimo. Kad bi brutalno posmatrali s aspekta elektroprivrede, situacija je sljedeća. Imate ništa ili mogućnost da imate imovinu željezare. Kad gledamo čisto elektroprivredu, šta bi izabrao bilo ko? Šta biste vi izabrali? Odgovor je više nego jasan. A još vjerujemo i ubijeđeni smo da od te imovine možete kako da imaju koristi, kažemo još jednom, i radnici pod broj 1, i građani, i elektroprivrede Crne Gore, i država. Znači, ono što je to važno za radnike da znaju da će oni biti zadržani, to je nešto ključno, prosto što ti ljudi... Jedan
radnici su u suštini iznijeli čitavu ovu priču. Da nije bilo njihove borbe, da nije bilo njihove borbe, mi mislimo da bi oni danas bili bez ikakve šanse i bez nade. I ja još jednom mogu da poručim, evo, gostujući na vašoj televiziji Elektroprivrede, ću raditi sve što je do nje, da se taj dogovor realizuje, da kupimo imovinu Željezare. A kada mislite, evo, rekli ste da ste tu i pregovorima u komunikaciji sa turskim vlasnikom, koji je sada, eto, naredni korak, šta sljedeće, šta možemo očekivati? Budem krajnje otvoren i radi javnosti, nemamo šta naravno, da krijemo. Naravno, zbog toga ste tu večeras da pojasnimo sve. Kada smo otpočeli pregovore o kupovini Željezare, vlasnici kompanije Toš Čelik su insistirali da mi kupimo kompletnu firmu. Mi smo ih pitali da li ta firma ima neke obaveze. Oni su saopštili da nema. I onda logično smo pitanje postavili. Pa ako nema firma nikakve obaveze, mi ne možemo da istražujemo kakvo je poslovanje te firme. Ne kažem da se nešto nečasno dogodilo, ali ko nama garantuje da se neko neće pojaviti sa potpisanim obavezama gdje je neko iz te firme preuzeo obaveze da će da isplati nešto. Mi smo se opredijelili da kupimo imovinu. I zaista jedno vrijeme, moram da kažem, bio je to razgovor gluvih telefona. Mi o imovini, vlasnici Toš Čelika o preduzeću. Pitamo, a kad već kažete da nemate nikakve obaveze, zbog čega je problem da nam prodati imovinu? Odgovor je bio, teško je gasiti firmu. Ja sam smatrao da to nije realan odgovor. Teško je ugasiti firmu. Znate kad je teško ugasiti firmu? Kad ta firma ima velike obaveze. E tada je teško ugasiti. Ali krene se sa pozicije da firma nema obaveze, pa onda rekao svejedno je, ili firmu ili imovinu. Ali mi da bi bili sigurni i kažem ajmo imovinu. Međutim dobijam odgovor, ne, mi hoćemo firmu. A firma koja nema obaveze i ima imovinu, šta je vrijednost firme bez imovine. Evo, sad očekujemo ovih dana da bude taj rasplet i da potpišemo. Mi ćemo čak pripremiti nacrt kupoprodajnog ugovora gdje ćemo da ono što smo pričali da realizujemo. Da isplatimo 20 miliona evra kompaniji Toš Čelik za imovinu Željezare Nikšić. A šta je sa ovim, ukoliko, evo, pomenuli smo da je održana prije par dana ta skupština akcionara, šta ukoliko eto ti akcionari, na primjer, budu protiv te odluke, koliko razumijem, ipak je tu odluka eto na odboru direktora, tako da šta god oni da odluče, ukoliko eto odbor direktora odluči da će se ipak kupiti imovina Željezare, to je to. Znači, ti akcionari, da budemo vrlo, ti akcionari su vlada. Vlada je akcionar. Vlada je sad imala mogućnost da da svoje mišljenje. Smatrala je da nema potrebe da ona zauzima stav, da je to ovlašćenje i odgovornost odbora direktora. Mi se potpuno slažemo. Da, ne. Mi ćemo da preuzmemo odgovornost, mi ćemo donijeti te poslovne odluke. To je, znači, po zakonu u ingerencijama odbora direktora. Posle, da li će vlada kroz skupštinu akcionara reagovati? Ja mislim da neće. Ali svak radi svoj posao, mi ćemo donijeti odgovornu odluku. Ne znači ta odluka, kao što neko kaže, rasipanje novca. Ta će odluka značiti, evo, ispričao sam, korist i za radnike, građane, širu zajednicu, Elektroprivredu. I to je to. Svak nek radi svoj posao, mi se ne bojimo da donosimo odgovorne odluke, želimo napredak ove zajednice, mi smo javno preduzeće, mi moramo da vodimo interesa o svim građanima, vidimo danas i lokalna samouprava, mislim da se ne pamti vrijeme da je bolje radila polako i vidimo broj zaposlenih da se u Nikšiću povećao, samo u solar gradnji blizu 500 zaposlenih ima. Ja se nadam da će se taj broj i dalje povećavati. Malo vraćujemo Nikšiću to što je izgubio, da posjetim Željezara 7000, autoprevozno, metala, pivara koliko se smanjio, broj radnika, koni, kole, more firmi, stalno je padao broj zaposlenih. Sad kad mi zapošljavamo, kažu, a ovi partijski zapošljavaju. Evo, ja kažem sad,
očekujem do kraja godine da ćemo imati stalno otvoren konkurs za montere solarnih panela. Ko bude, gdje se prođe obuka, gdje ima trenažni centar, ko bude znao da montira solarne panele, imaće posao. Također, sa ovog mjesta želim da poručim inženjerima elektrotehnike, građevine i mašinstva. Kogod bude znao da radi tehničku dokumentaciju do nivoa glavnog projekta za solarne panele na krovovima, imaće posao. Je li to partijsko zapošljavanje? Ali evo, kad već pominjete vi to partijsko zapošljavanje, evo moramo se dotaći i te priče večeras. Zaista je prethodnih mjeseci Elektroprivreda Crne Gore i CEDIS, da kažemo, bili su na udaru javnosti kada je u pitanju to partijsko zapošljavanje, da u Elektroprivredi i u CEDIS-u prosto ima kadra koji su završili, ajde da kažemo, neke trgovinu ili, evo, bilo je priče čak i mesar i ne znam nija koje sve struke da imaju Elektroprivredi i u CEDIS-u. Prosto, eto, znate i sami, na udaru javnosti je bilo. Evo, kakav je vaš komentar po pitanju? Ja koliko sad zaposlenih, evo to da vas pitam, imate li možda taj podatak, ima, evo, sada u Elektroprivredi, koliko ih je zaposleno od kad ste vi preuzeli? Oko 1100 ima zaposlenih sada u Elektroprivredi i nova firma Solar Gradnja oko 500. Mi kada smo krenuli projekat Solari 3000+, da vas posjetim, to su prvi kilovat sati koji su proizvedeni u realizaciji Elektroprivrede Crne Gore posle 40 godina. Mi smo napravili biznis plan. Taj projekat 3000+ i 500+ vrijedi 30 miliona evra. Mi smo za 11 mjeseci od ideje uradili kompletnu tehničku dokumentaciju. Raspisali javni poziv za dobijanje novca. Znači, 9 finansijskih institucija se javilo da finansira projekat Solari 3000+ i 500+. To najbolje govori o kvalitetu tog projekta. Odobren nam kredit od 30 miliona za kupovinu opreme, radove i ostalo. 30 miliona, slušajte dobro, na 10 godina, 2 godine grace perioda s kamatnom stopom 1,63% fiksno. Kad su odobrena sredstva, trebalo je 40-ak dana da se napravi taj ugovor. Napravljen ugovor. Umeđu vremenu išao javni poziv da se građani prijavljuju. Umeđu vremenu pakovali tender, pakovali, i to je ogromna dokumentacija za nabavku opreme vrijedne je preko 22 miliona evra. Također, umeđu vremenu, formirali firmu Solar Gradnja koja će da izvodi te radove. Od te ideje do prve montaže, a vidite koliko je posla trebalo da se uradi, prošlo je 11 mjeseci. I po biznis planu koji je rađen, gdje smo planirali 100 monterskih ekipa, 400 zaposlenih, kada je cijena električne energije bila od 60 do 80 evra, ta investicija je već po tom biznis planu davala pozitivne efekte posle 4 godine. Znate li posle koliko će, kad su ovakve cijene na berzi električne energije, da se isplati ova investicija? Za godinu dana. I sad neko nam priča, i naravno da smo otvorili konkurse, pa evo, partijsko zapošljavanje da se penju na krovo i da montiraju. A rekao sam, bit će konkurs otvoren. Možemo da gledamo tu, kad u pitanju brat, ako ne ispunjava te kriterijume da se penje po krovovima, pa da insistirate da dobije posao. Jel? Ko bi to radio? I sad imamo projekat koji je regionalno prepoznat i šire od regiona. Vidjeli ste u Republici Srpskoj, pokreću projekat 50.000+. Mi smo kao saradnici, prijatelji, dali dio naše dokumentacije da vide kako smo to realizovali. U gradovima u okruženju, solari, solari, solari. Samo se priča o solarima na krovovima. I ta naša poslovna filozofija proizvodi električnu energiju gdje je trošiš. Ona je pobjednik šire od regiona. U Evropskoj uniji pripremaju zakone da od 2026. godine svaki objekt, svaki krov mora biti od solarnih panela. Pa treba li sad nekom da se pravda
što zapošljavamo. Je li sreća to? Potpuno rentabilni projekti na osnovu ugradnje, a mi dobijamo enormnu količinu oslobođene energije. Vama kad se ugrade solarni paneli, mi vama nećemo više prodavati cijenu struju po 45 evra, koja je danas 500, nego ćemo to što smo prodavali vama, to ćemo izvoziti za 500 evra. A vama smo omogućili povoljan aranžman, jer ovaj kredit na 10 godina, neko će vratiti tu vrijednost te opreme za 5, 6, 7 godina. Mi vam kroz kredit omogućujemo da vam obaveze, kad vam se ugrade solarni paneli, obaveze, pažljivo slušajte, po osnovu električne energije i opreme budu manje od dotadašnjih obaveza po osnovu električne energije. Ja to grubo govorim, ali kad se izračuna na veću količinu, to će da bude tako. I traži se mane. I zapošljavali smo ljude. Koji je otprilike bio najviše nezaposlen? Samo da je DPS bio prepoznat jedan zaposleni četiri glasa. Ko su bili ti ljudi? Razmišlja liko, pita liko. Ko su bili ti ljudi koji su bili nezaposleni? Pa to je prirodno. To je 80% i 90% bila opozicija do 2020. godine. Mi nemamo drugih ljudi. I ako to neko smatra da je partijsko zapošljavanje, ja na to nemam odgovora. Pokušao sam da objasnim koji se poslovi dominantno rade, pa evo, živi smo ljudi, vidjet ćemo te otvorene konkurse. Montera nikad dosta neće biti. Što imamo više montera, više možemo da radimo. I odmah imamo te benefite. Ako danas vama uradimo, to je nivo simbolike, ja sutra neću morati tu količinu električne energije da uvozim. A Crna Gora je tako energetski razorena od prethodne vlasti da je to zaista nepristojno. Kažem još jednom, posljednji objekat energetski veliki koji proizvodi električnu energiju 1982. godine. Najveće deficite ove godine smo, maj, jun, jul, avgust i septembar, uvezli električne energije u vrijednosti 130 miliona evra. Kad Crna Gora ima najveći sunčani potencijal, ko je branio prethodnom režimu da pravi solarne panele? Upravo ćemo sad o tom bilansu izvoza i uvoza električne energije, ali evo ovo sam morala da vas pitam prosto za to partijsko zapošljavanje, jer se puno o tome govori. Ja mislim da je odgovor više nego jasan. Govori u javnosti. Odgovor je više, ja kažem, ko su bili nezaposleni. Da vidimo strukturu do tada nezaposlenih. Jedan sistem je vladao, neko kaže 80 godina, neko kaže 30. I ko su nezaposleni? Vidimo strukturu tih nezaposlenih i koliko su čekali posao. Evo kada ste... Biće posla za sve. Nadamo se. Evo, kada ste rekli, evo, pomenuli ste taj uvoz, izvoz električne energije, kakav je bilans, evo, kada govorimo o ovoj godini? Pa bilans trenutno kad pravite presjek, pošto se to se manipulativno pravi presjek na 30. septembra. Uvijek su energetski bilansi elektroprivrede na 30. septembar negativni. Energetski. Više uvozimo nego što izvozimo. Mi otprilike u prvom kvartalu, januar, februar i mart, izvozimo. A onda drugi i treći kvartal mi uvozimo električnu energiju, u aprilu se radi, april, maj radi se remont termoelektrane, onda hidrologija je takva u ovim jul i avgust da se radi loša hidrologija pa se radi remont hidroelektrane Perućica i onda su ti bilansi što se tiče uvoza i izvoda uvijek negativni 30. septembra. Ali što su cijene ove godine nestvarne, cijena u junu je ove godine 15 puta veća nego u junu prošle godine. I to se onda manipuliše. Ukoliko bi se ostvarilo u posljednjem kvartalu, znači oktobar, novembar i decembar, prosječni izvoz i uvoz da bude kao što je bio u prethodne tri godine. Mislim da je to
dopuštena i realna analiza, Elektroprivreda bi poslovnu godinu u razmjeni uvoza i izvoza završila sa plusom preko 70 miliona evra, a što bi se odrazilo na dobit oko 50 miliona evra. Pod uslovom kažem da hidrologija bude zaista kao što je bila u prethodne tri godine. Svjedoci smo da u prethodnih godinu i pol dana, barem što se Nikšića tiče, nama ne vjeruju iz drugih gradova, kažu Morača je porasla 5 metara, a naša Zeta 30-40 centimetara. U Nikšiću se to nije prepoznalo, gdje je najviše kiše bi proizvelo najviše ekonomskog i financijskog efekta, ali u Nikšiću se to nije prepoznalo. Ali mislim, to su samo pomjereni rokovi, određeni mjeseci. Mi sad imamo suficite u električnoj energiji od kad kombinat nije na naš potrošač sa tom snagom koji je imao i zahvaljujući, kažem, poslovodstvo Elektroprivrede je moralo početkom godine da se okrene tržišnoj ekonomiji, tržišnom poslovanju. Mene je žao što vlasnici tada kombinata nijesu prihvatili ponuđenu cijenu od 115 evra po megavat satu, ali bi Elektroprivreda onda bila u ogromnim problemima. Cijene su u avgustu dostizale gotovo 1000 evra po megavat satu. To je nestvarno to. Niko ko se bavi energetikom nije ni u naznakama imao, to su brojevi. Uvoz će, bit će izvoz preko 300 miliona, uvoz će biti 280, to su zaista nestvarne cifre i teško obični građani mogu da to, kažem, ono, shvate, ali šta je važno? Nijesmo povećavali cijenu električne. Upravo sam to htjela pitan, što najviše interesuje građane. Hoće li i doći, eto, zbog cijele ove, ajde kažemo, te globalne i energetske krize, evo, pomenuli smo i da ta hidrološka situacija nije išla na ruku. Najviše ih, eto, večeras sigurno interesuje da čuju da li će doći do povećanja električne energije u Crnoj Gori. Neće doći. Zbog čega? Nema potrebe. Vi plaćate cijenu 50 evra po megavat satu, da idemo, evo, okrugnim brojem. Da povećamo 20%. Vi ćete plaćati 60. To je vama već opterećenje. Da idu onda porezi, doprinosi sve. To je vama već značajno opterećenje. A mi ćemo ju voziti po 500-600. I šta smo dobili? Destabilizovali građane. I doveli građane možda u situaciju da ne mogu da plaćaju električnu energiju. Ja ću sad da kažem nešto da djeluje grubo. Spomenuo se, radi se o ciframa stotine miliona evra. I faktura naša za iznosi mjesečno oko 22 miliona, 23 miliona domaćinstva, 14-15 miliona. Evo sad, nemojte me držati za riječ, nijesam. Šta znači nama povećanje 10%, 15%? Na tolike ogromne iznose, kažem, za 5 mjeseci uvezemo električne energije 130 miliona, na godišnjem nivou ćemo uvesti preko 250, bez da izvoji, i ovdje bi dobio tim povećanjem 20 miliona. Izvršio neviđeni udar bi Elektroprivreda izvršila na građane. Pitanje je da li bi mogli da plaćaju, možda bi nam naplata bila loša iz prethodnog sistema, ali suštinski nijesmo riješili problem energetike. Problem energetike se rešava izgradnjom novih energetskih objekata. Ajmo solar. Solar nam je vitalno važan, jer najveće deficite imamo u ljetnjem periodu. Ajmo vjetroparkove. Ajmo da maksimalno iskoristimo hidropotencijal. Elektroprivreda neće odustati od gradnje hidroelektrane Komarnica. Moraju da postoje mnogo jači argumenti da nas neko ubijedi da to ne treba da se radi. U krajnjem, mi imamo predlog, neka građani Šavnika i Pružina na referendumu odluče treba li da se radi hidroelektrana Komarnica. Također, vidjeli ste da zemlje koje su insistirale na zelenoj tranziciji sad pale termoelektrane. Sad su i nuklearne elektrane odjednom postale izvor ekološke energije. Ja mislim da u Pljevljima trebamo da pokrenemo, da radimo drugi blok. Također mogu da se naprave lijepe kaskade hidroelektrana na Morači. Moramo da koristimo svoj energetski potencijal. Kada smo
preuzeli ovo novo poslovodstvo elektroprivredu, ubijeđeni smo da energetika zaista može da bude lokomotiva kompletno privrednog razvoja Crne Gore. Mora puno da se radi. Mora puno da se radi, moraju da se prave novi objekti. Da vam ne pričamo koliko je procedura. Evo, ja sam samo jedan dio procedura napravio oko projekta Solari 3000 plus. Za 30 miliona evra, kažu mi prijatelji, da ne pamte da je u Crnoj Gori desilo se toliko investicija od ideje do realizacije. Sjećate se koliko traju određene ideje, pa da se realizuje. Pa zakonska regulativa je strahovito važna. Sistem javnih nabavki mora da bude efikasniji. Sve su to procedure i procedure. Od nabavke opreme za solarne panele do nabavke opreme za montere, od opasača, šlemova. Sve su to, nije to nedelje. To su mjeseci. Ali srećo, radili smo paralelno odjedno. Vjerovali smo u ovaj projekat. Urađene su te studije, bile idejno-tehnička rešenja i studija izvodljivosti kada je pokazivalo se na cijene električne energije od 60 do 80 evra. Da je to isplativ projekat. Čemu sad ima da pričamo. Ima da radimo, da nestajemo. I neće se desiti da elektroprivreda nema solarnih panela. Čim očekujem već početkom novembra, da, pošto se ovaj projekat 3000 plus zahuktao, početkom novembra mi krećemo u novi projekat koji zovemo 5000 plus, gdje je 70 megavati. Jer treba sve proći ove procedure. Da ne pričam, i sad građanima će biti interesantno koliko plove brodovi. Pa se zaustave u Italiju, pa nema brodova za Crnu Goru, malo Crna Gora uvozi, pa nema brodova, pa se čeka tu, se izgubi na primjer 20 dana. Evo, treba sutra tovar za Crnu Goru, ali nema. Pa takvih detalja ima. Da tek kad krenete nešto da realizujete, vidite sve smetnje. Moram da se zahvalim poslanicima u Skupštini Crne Gore koji su donijeli jedan dobar amandman koji se odnosi na zakon o planiranju prostora i izgradnji objekata. Mi smo, kad smo počeli da radimo za projekat Solar 3000 plus za 5 kilovati koje treba postaviti na krovu jedne kuće, morali da idemo od lokalne samouprave, neviđena papirologija, da se za običnu kuću traže idejno-tehnička rešenja, idejni projekti. I poslanici su krajem jula ukinuli do 30 kilovati i ne mora to da se radi. To nas je značajno ubrzalo. 40 papira je trebalo za jednu kuću. I kakve su povratne informacije kada govorimo o ovom projektu solar gradnje i 500 plus i 3000 plus domaćinstava i privrednika su zadovoljni? Trenutno je 250 montera na terenu. 250 montera danas radi širom Crne Gore. Prošli su obuku, neki su ljudi ultra dobro odradili obuku, neki nijesu, dozvolit ćemo svakom šansu da izvrše tu do obuku, pa ćemo razvajati. Neko ide u montere, neko u pomoćne radnike, ali uglavnom mislimo da će biti posla za sve. I ovdje je baš strahovito važno da se brzo završava posao. Ako imamo dovoljno objekata, a ima interesovanja nevjerovatno, pa je li problem da zapošljavamo ljude? Ili ne, no kažemo, to ćemo da radimo sa 200 ljudi i to će da traje godinu. Zar nije bolje da radimo sa 1000 ljudi, pa da to završimo za 2-3 mjeseca? I dobijate odmah oslobođenu električnu energiju. Ja je ponovo ponavljam, vama ne prodajem po 50 evra, već izvozim po 500. I mislim, ja, vjerujte mi, te argumente i te priče više ni ne slušam. Neko kad doće da bude negativan, on će biti negativan, njega nikakva više priča ne interesuje. I mene je drago što imam mogućnost i našim sugrađanima da objasnimo ove detalje. Energetika će da bude lokomotiva razvoja Crne Gore. A evo, pomenuli smo... Ja se često šalim. U energetici treba iz početka raditi. I shvatite kao šal, da se otvari crnogorski san. Ako budemo mnogo imali ovih elektrana, ostvarit ćemo crnogorski san
da se ne radi mnogo, a da se dobro zarađuje. Šalim se, mora dobro da se radi. I znanje je problem i treba ljudi da se edukuju. Pogotovo danas je sve informatika i projektovanje informatika. Možete da ne znam kako znate sve, ali ako ne znate to informatički da realizujete, znanje ide u vjetar. I sad to kažem, bit će otvoren stalni konkurs za montere, stalni konkurs za inženjere koji znaju da rade tehničku dokumentaciju do nivoa glavnog projekta, projekta za solarne panele na krovovima. Vrlo sam precizan. Evo, to je možda, eto, da kažemo, jedan od glavnih, ako ne, to je glavni projekat eto, u posljednje vrijeme kada govorimo o radu Elektroprivrede Crne Gore, ali evo, da li biste upravo to hoćete da izdvojite možda eto, neke ključne od kad ste eto, preuzeli rukovođenje Elektroprivredom Crne Gore, koje biste, to je da kažemo, evo, te neke projekte pomenuli? Svi Nikšićani znaju da je stara priča tunel koji će da spoji Krupac i Slano. Jedan od najvažnijih projekata je valorizacija voda Nikšićkog polja. I, na primjer, taj poplavni talas Zete. Ta voda maltene se gubi. Drugim tunelom, od rijeke Zete do Krupca, do jezera Krupac, značajno bi se povećale naše akumulacije i povećala proizvodnja hidroelektrane Peručica. Ja sam ubijeđen da će bageri do kraja godine, bageri i lopate, jer sve su ovo papiri, sve je ovo nevidljivo, a ogromni je posao dokle se dođe do nečega vidljivog. I često u šali kažemo, ništa ne računamo, čekamo da vidimo bagere, lopate i krampe. E, tada znamo da je. Ubijeđen sam da će to da se desi do kraja ove godine. Sad smo dobili urbanističko-tehničke uslove. Također, ovaj projekat vjetroparka Gvozd. I to je, dobijena je od opštine Nikšić građevinska dozvola. I to je pitanje dana da počnu tačno da dođu ponovo lopate, krampe. I to je drago mi, evo, nijesmo favorizovali Nikšić u razvoju energetike, ali evo, drago mi je baš što se to dešava na teritoriji opštine Nikšić. To su izuzetni projekti. Također, evo da ne bude, također sad treba se raspisujemo javni poziv za izradu idejnog tehničkog rješenja za hidroelektranu Kruševo. Znači ide Komarnica, pa hidroelektrana Piva, pa Kruševo, pa Suzdrinu nastavljaju druge elektrane i tih šest elektrana, kažu stručnjaci, kad bi radile u taktu, to bi najbolji sistem u Evropi bio. Također imamo i drugih projekata, očekujemo za solarne panele Velje Brdo, također. Sve također, također. Ali eto, puno je da imamo solarne elektrane na Brani Vrtac, na Brani Slano. Solarnu elektranu na Brani Vrtac, to ćemo da radimo zajedno sa opštinom Nikšić. Svi znamo kad izlazimo ili kad idemo put tunela Buduš sa desne strane, tamo se vidi jedan nasip koji je zarastao. Mi mislimo da to treba da postavimo solarne panele, da tamo napravimo jedan park. Če će biti razni i video i svjetlosni efekti da grad Nikšić, to sam sa gradonačelnikom pričao, mi smo se načelno dogovorili da to treba tako da kad se ulazi u Nikšić, da se po tome Nikšić razpoznaje. Vi vidite kako je to tamo zaraslo, kako to ružno izgleda. E sad su tu imovinsko-pravni problemi koji traju godinu dana. Da nijesam dio toga, to bi mene nestvarno bilo. Ja ne bih mogao da vjerujem. Zamislite, Brana Vrtac nije upisana u katastru. No, postoji put. Brane Vrtac nema u katastru. To su sad nevjerovatne procedure. Da se dođe do urbanističko-tehničkih uslova. Ne zna se ko kome treba da traži. Zakon kontradiktoran. Sad neću da optužim ljude. Sad ljudi, postoji želja. I kod ljudi u opštini Nikšić bez dileme. Također i u katastru. Ali zakoni se sudaraju jedan sa drugim. Nevjerovatne stvari proživljaju. Ja ne mogu da, kako ne možemo da dobijemo urbanističko-tehničko uslove da radimo solarnu elektranu na Brani. Ne riješen imovinsko-pravni. Nadam se ćemo početi solarnu elektranu na Brani Slano.
Također u projektu u planu je plutajuća solarna elektrana na Slanom jezeru. U okolini jezera Krupac također planiramo solarne elektrane, a također u dijelu Vilusa, Petrovića i Vraćanovića, takozvano Kameno more, i tamo planiramo da radimo, ali treba da se mijenjuju prostorni planovi i to. I kažem vam, ali Elektroprivreda će uraditi sve što je do nje. I evo, za vaše i naše gledovce da kažem, kakvi banalni slučajevi usporavaju projekt. Očekivali smo ekološku dozvolu za vjetroelektrane Gvozd. Tamo ima 12 vetrenjača. I podnesemo zahtjev i treba da ide. Međutim, dođe ekolozi i kaže, dvije ove vetrenjača, te vetrenjače su po 100 metara ozbiljne, mogu da ugroze ekologiju ovog prostora. Kako mogu da je ugroze, mi pitamo. Pa, tu postoje staništa i tamo se pojavljuju slijepi miševi, pa bi vi morali da izmijenimo projekat. Mi gledamo, ja iskreno da, ja ne mogu čudu da se načudim. 3 mjeseca. I posle 3 mjeseca dobijemo to svoje. Ali 3 mjeseca kasnimo da je to napravljeno. Pa pomnožite s proizvodnjom, pa pomnožite s cijenama. U Crnoj Gori mora da se promijeni logika, ta koja vlada, koja ako ne činiš, nije si kriv. E, mora da se donose odluke. A i nečinjenje je odluka koja u određenim situacijama napravi veću štetu nego neka odluka koja je pogrešna. E, moramo tu filozofiju i tu logiku da promijenimo kod ljudi. 3 mjeseca. Zbog staništa potencijalnog ugrožavanja slijepih miševa. Investitor nisu mogli da vjeruju šta im se dešava. To je tako se izgubi 3 mjeseca. Evo, može knjižica mala da se napiše oko urbanističko-tehničkih uslova za branu vrtac. Ali ono što možemo zaključiti jeste da potencijala zaista puno ima. Evo, kada govorite o Nikšić izgleda da je... Nikšić izgleda srećni dobitnik u ovoj energetskoj tranziciji. Ali kaže, moramo puno da radimo. Moramo puno da radimo i kad smo došli u Elektroprivredu, znamo da ne možemo da radimo hidrocentrale. Ne možemo da radimo termoelektrane. Ne možemo da radimo vjetroelektrane. To su ipak tehnološki složeni objekti. Ali ako ne budemo znali da postavljamo solarne panele, treba da zaključamo Elektroprivredu. Ja sam ubijeđen dobrom domaćinu da sad neko dođe da mu istovari panele ispred kuće. Da će ovo malo čitati, ona upustva da će ih postaviti. Lakše možda nego što postavlja onaj namještaj kad ga dobije zapakovano, pa mora i to da otvori pa da gleda. I ajmo to da radimo. Šansa nam je strašna, pogotovo kad smo svjesni koliki su deficiti u ljetnjim mjesecima. I često postavim pitanje, vidim ovi iz bivšeg režima kritikuju, postavljaju pitanje. Jedva čekam da bude to kontrolno saslušanje u Skupštini Crne Gore. Čak sam ga ja inicirao i preko kolega mojih poslanika da suočimo te argumente, ali ne napraviti ni jedan barem solarni panel. Ja kažem barem solarni panel, to su najprostiji radovi u prethodnih 40 godina. I onda oni dođu i debatuju. Isto tako, sa 7000 sveli su Željezaru formalno pravno, ako su ove radnike otpustili, danas na 5. I onda pitaju nas, a gdje vam je biznis plan? Naravno, njima nećemo da odgovaramo. Imamo mi i biznis plan, ali oni nemaju moralno pravo da nas pitaju to. Tako kao oni, možemo kad god hoćete. Evo još ovo što sam htjela da vas pitam, kada je u pitanju poslovanje i rad Elektroprivrede Crne Gore, to bili smo prethodnih sedmica i izloženi tim sajber napadima u Crnoj Gori. Da li se to eto neku ruku odrazilo možda i na te podatke, na servere u Elektroprivredi Crne Gore? Na naše servere i naše podatke se to uopšte nije odrazilo. Ali morali smo da poštujemo preporuke radi opreznosti. I tako da mi naše servise posle 15 časova isključujemo, imamo problem u našoj
mail komunikaciji. Danas se sve radi, maltene, mailovi, poruke, razni softveri gdje može od kuće gotovo da se radi, ali otežava nam poslovanje, ali što se tiče elektroprivreda, ne zna da je bilo cyber napada. Rekli ste neće doći do povećanja cijene električne energije. Neće, nadamo se, biti ni tih restrikcija. Pokrenuli ste tu jednu veliku kampanju kada je u pitanju štednja. Jeste, želim tu kampanju da afirmiše. Da građani, to je najbolji motivišući faktor. Kome bude potrošnja ispod 500 kWh sati mjesečno, dobit će 12,5% popusta. Mi se nadamo da neće biti restrikcija. Ali vremena su, da kažem, u najmanju ruku problematična. Šta? Mi imamo novac. Evo, primjer. Imamo novac. Možemo da kupimo električnu energiju. Međutim, tog momenta ne može da se kupi. Nema je. A hidrologija je i dalje loša. Ja se nadam da do toga neće doći. Ali jednostavno neke situacije se ne mogu garantovati. Sa energentima su ogromni problem. I kažu svi ide velika energetska kriza. Ne, kad ide energetska kriza, ide velika ekonomska, finansijska i privredna kriza. Ko može da radi bez energije i energena? Ja se nadam da neće doći. Mi moramo kupovati i kupujemo električnu energiju da ne bi građani, da ne bi bilo restrikcija. Ne pada nam na pamet da ove iznose koje mi plaćamo da bi vi ili građani dobijali po 40-50 evra po megavat satu, mi plaćamo 500, 600, 700, 400. Ne pada nam na pamet da to prenosimo na građane. Bolje da elektroprivreda bude negativna na 30. septembar sa ogromnim šansama na kraju godine da budemo pozitivni, nego da dramatično reagujemo restrikcijama ili ogromnim povećanjima. Kaže, na kraju će se vidjeti poslovni rezultat. Pa evo, na kraju kako očekujete i poslovni rezultat? Eto, negdje ste i dotakli te priče. Ako bude, to je projekcija. Sve projekcije mogu da budu netačne. Ali mislimo da je ova projekcija realna. Na realnim osnovama imamo pravo da projektujemo koliko prosječni uvoz i izvoz bude kao u prethodne tri godine, prosjek prethodne tri godine, elektroprivreda će završiti sa značajno pozitivnim rezultatom. Gospodine Đukanoviću, hvala vam što ste bili gost emisije Kontakti Radio Televizije Nikšićevo. Nadam se da smo građanima malo objasnili način i funkcionisanje elektroprivrede i cijelu ovu situaciju i sa željezarom. Nadamo se da će se to zaista riješiti na dobrobit prije svega radnika, onda i naše grade i Crne Gore, jer eto, Nikšić je nekad bio i elektroprivrede. I elektroprivrede, naravno. Ja se nadam. Nadamo se, jer Nikšić je zapravo ta željezara bila nekada veliki gigant i simbol Nikšića. Ja gledam danas, evo, izvinjavam se što gledam ljude koji danas rade druge poslove, a radili su nekad u željezari. Oni takvu želju imaju i toliko su ubijeđeni da tamo može dobro da se radi i da se ostvaruje dohodak, da je to nevjerovatno. To je emocija postoji prema željezari. Željezara je kultni dio grada Nikšića. Ajmo da ponovo bude to. Da bude jedan moderni tehnološki park. Nadamo se tome i hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Hvala vam još jednom. Hvala i vama, uvaženi gledaoci. Pratili ste emisiju Kontakt i naravno ostanite i dalje uz naš program. Laku noć.